Potpredsjednik vlade Srbije Rasim Ljajić je gostujući u emisiji Pravi ugao radio televizije Vojvodine istakao je da je Međunarodni sud pravde još 2007. godine utvrdio da je u Srebrenici počinjen genocid i da je to nesporna činjenica. On je otkrio i da mu je u razgovoru koji je vođen nakon hapšenja Ratka Mladića, ovaj haški optuženik otkrio da su njegovi ljudi nameravali da ubiju Ljajića zbog posla kojim se bavio kao predsjednik Nacionalnog savjeta za saradnju sa Haškim tribunalom. Potpredsjednik vlade Srbije Rasim Ljajić je gostujući u emisiji Pravi ugao radio televizije Vojvodine istakao da je Međunarodni sud pravde još 2007. godine utvrdio da je u Srebrenici počinjen genocid i da je to nesporna činjenica. Međunarodni sud pravde jasno je dao pravnu kvalifikaciju tog dela presudom da se u Srebrenici dogodio genocid, ali da Srbija nije odgovorna za njega. Tako doslovce piše u presudi i time je sve rečeno. Nijedna deklaracija ili rezolucija ne mogu ni pojačati ni osporiti jasnu kvalifikaciju Međunarodnog suda pravde da se u Srebrenici dogodio genocid, rekao je Ljajić, dodajući da je zločin i kad se negira ono što se desilo u Srebrenici 1995. godine, kada je ubijeno više od 8000 Bošnjaka. Ljajić je rekao i da je namera premijera Vučića da ode u Srebrenicu i onda poštu žrtvama važnije od svih rezolucija, jer kao iskren čin doprinosi pomirenju u regionu više od svih formalno donetih dokumenata. Sama rezolucija ne znači ništa koje je ne prihvati većina stanovništva u Srbiji. Ona bi u ovom trenutku više služila da umiri savest onih koji su mogli da spreče zločin, a to su međunarodne snage, nego što bi doprinela procesu pomirenja u regionu, kazao je Ljajić. Potpredsjednik vlade je naveo i da u javnosti Srbije nažalost nema podrške za Vučićevu nameru i kao primjer naveo peticiju studenata pojedinih fakulteta u Beogradu koji se protive premijerovom odlasku u Srebrenicu i koja nas vraća 5 koraka nazad u procesu pomirenja. On je otkrio i da mu je u razgovoru koji je vođen nakon hapšenja Ratka Mladića, ovaj haški optuženik, otkrio da su njegovi ljudi namjeravali da ubiju Ljajića zbog posla kojim se bavio kao predsjednik Nacionalnog savjeta za saradnju sa Haškim tribunalom. Ljajić je tada Mladiću, koji je tvrdio da nije kriv za Srebrenicu, rekao da je na Haškom tribunalu da utvrdi koja je počinila teški zločin u Srebrenici, ali da te ljude neko jeste ubijao i da je nesporno da je tamo ubijano 8000 ljudi. Mladić mi je rekao, to su uradili ovi stranci, a ja sam mu odgovorio da stranci nisu počinili te zločine, ali su odgovorni što nisu spriječili da do zločina dođe, kazao je potpredsjednik vlade Rasim Ljajić.